za nas činjenica da Evropska unija potvrđuje i štiti identitet različitih naroda jeste izuzetno važna. Mi jesmo veliki narod po dostignućima, ali i nismo po brojnosti. I zbog toga mogućnost očuvanja našeg identiteta u Evropskoj uniji, pored obezbeđenja mira, dugotrajnog, dugoročnog mira i ekonomskog prosperiteta za naše građane, jesu najveći razlozi zbog čega mi danas jesmo ovde u Luksemburgu, zbog čega danas kao predstavnici Srbije učestvujemo u potpisivanju sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju.